BH vlast u blokadi, uvoz junećeg mesa divlja, izvoz u zastoju, poljoprivrednici u problemima. Situacija alarmantna, nadležnim rok 7 dana. U suprotnom, umjesto štale, ulica. U slučaju da se ne zaštitimo, znači da gospodin Šarović ne bude konkretan, jasan i glasan, znači mi ćemo morati sebe zaštiti na granicama. Bez obzira kome to bilo milo ili drago. Ili nek nas pozatvaraju sve, da nas skloni s ovih prostora i mi smo svoje završili svakako. Farmeri se plaše masovnog uginuća stoke. Samo u Semberiji već je skoro 5000 grla prešlo težinu od jedne tone, što je kritično, upozoravaju poljoprivrednici. Od maja mjeseca mi sve slušamo 15. prvi 15. i došli smo evo decembar mjesec, gotovo. Vlada Srpske od sljedeće sedmice kreće sa interventnim otkupom junećeg mesa sa ukupno 2 miliona maraka. Subvencije su pola marke po kilogramu žive vage. Ukoliko poljoprivrednici junad prodaju neko od 15 određenih klaonica u Srpskoj, kažu u resornom ministarstvu. Minimalna cijena koja je određena po otkupnoj mjeri za interventni otkup je 3,9 plus PDV ili paušalni PDV. Dakle, rok je 31. januara da se otkupi sve što je planirano. A planirano je više od 4000 životinja za klanje, uz isključiv prioritet na životinje koje su prerasle van tog produktivnog perioda i 4000 životinja koje bi bile namijenjene eventualnom izvozu. Međutim, proizvođači sumnjaju da će bikove moći da prodaju za 3 marke 90 feninga po kilogramu. Do prije donesenih ovih mjera, cijene su bile već u zadnjim danima katastrofalne, kretao se od 3 do 3,5 marke, znači ne možemo spominjati ni 3,6 ni 3,7. Problemi sa izvozom i cijenama poljoprivredna gazdinstva vode u nestanak. U Sembiri prošle godine je bilo registrovano 6432 poljoprivredna gazdinstva, danas na današnji dan imate registrovano 2432, znači to je smanjenje za nekih 64%. I to je veoma alarmantno stanje, to je jedan od glavnih pokazatelja gdje se nalazi poljoprivreda na području Sembire. Iako je situacija u Federaciji BiH i Brčko distriktu povoljnija, njihovi farmeri kažu da će podržati poljoprivrednike Srpske ako dođe do blokade granice. Mi se možemo samo malo pohvaliti u Brčko distriktu, nam je redovni malo posticaj i dosta je dobar posticaj po grlu, tako da 300 maraka je po jednom biku. Treba ovo riješiti na nivou države, da se riješi otkup i da se riješi proizvodnje i sve, da država stane jednom u zaštitu domaće proizvodnje, jer u ovoj džavu više odnio šal. Paradoks, dok se domaći poljoprivrednici bore za goli opstanak, Bosna i Hercegovina uvozi 36.000 tona goveđeg mesa iz zemalja okruženja.